kako bi pomogli u prikupljanju sredstava za lečenje majke jednog od učenika, koja je i korisnica fondacije Budi human, učenički parlament osnovne škole Jovan Popović u Novom Sadu pokrenuo je akciju koja će biti realizovana u utorak 8. novembra u ovoj školi. Učenici dali predlog da se odigra utakmica između nastavnika i učenika, a da sav prihod ide u tu namenu. Pored toga, opredelili smo se da svako odjeljenje sakupi određena sredstva i to ćemo sve priložiti i zajedno platiti na račun te humanitarne fonde. Utakmica između učenika i nastavnika biće održana od 13 do 14 časova u dvorištu osnovne škole. Ulaz je besplatan, a kutija za donacije biće izložena na vidno mesto. Ukoliko vremenski uslovi budu odgovarajući, da se igra fudbal i košarka, a ukoliko bude lošije vreme, onda se odigra košarkaška utakmica u sali za fizičku. Majka dečaka koji pohađa ovu školu ove godine obolela je od tumora na mozgu i dijagnostifikovan joj je najagresivniji i najprogresivniji vid kancera. Za njeno lečenje potreban je odlazak u inostranstvo kako bi primila personalizovanu vakcinu i dobila sve tretmane daljeg lečenja. Majka je dvoje dece, devojčice i dečaka.